Poštovana i cijenjena braćo, Allahu dželešanu neka je hvala, salavat i selam neka je duši Allahov miljenike poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe, i molimo Allaha dželešanu da se smiluje svima nama, da nas uputi na pravi put, da se smiluje našim merhumima, posebice našim šehidima, da im podari ako Bog da blagodati onoga svijeta. Amin. Cijenjena i poštovana braćo, nalazeći se u mjesecu Ramazani šerifu, mi kao vjernici podsjećamo se na određene obaveze koje su, što bi se reklo, sa raznih aspekata veoma bitne za vjernike, za muslimane, za jednu zajednicu koja treba da u Allahovo dželešanu ime živi, da proživi ovaj dunjaluk i da radi ovog dunjaluka zasluži Allahu dželešanu milost. Allah dželešanu je dao, hvala Allahu, da smo od onih koji su od muslimana, a samim time što smo muslimani, mi smo oni koje je Allah dželešanu počastio čistom, neiskvarenom vjerom, koja je vjera sredine, koja nije ni vjera ljevice, ni desnice, ni ekstremnog ovoga, ni onoga, nego onog srednjeg puta kojeg jedino Allah dželešanu voli i želi. I u tom srednjem putu je i ovaj Ramazan koji nas podsjeća i uči kako čovjek da napravi balans između tijela, duše, svojih obaveza, svoga odnosa prema Bogu, dunjaluka i svih drugih stvari. I među tim obavezama i stvarima koje su posebice bitne u Ramazanu, mi treba kao vjernici da crpimo pouke i da nas ovaj mjesec Ramazan nauči kako da i oni ostalih 11 mjeseci crpimo od blagodati ovoga mjeseca. Zato bi bilo bitno da u ovom mjesecu se odgojimo, da se podsjetimo i da budemo onakvi kakvi bi pravi muslimani trebali da budu. U kontekstu toga, Ramazan nas doista uči džematu, uči nas zajednici, uči nas našoj međusobnoj slozi. To se pokazuje kroz svaki element Ramazani šerifa, kroz svaku od stvari koju činimo, izvršavamo i koju imamo, što bi se reklo, u praksi u toku Ramazana. Prije svega, evo ako krenete od samoga posta, vi znate i dovoljno smo puta govorili, proteklu hutbu smo to napominjali, kada je u pitanju post, post nije puko gladovanje i ostavljanje pića, odnosno doživljavanje žeđi, već je post daleko više od toga. Post čovjeka odgaja kako da se ponaša i prema drugim ljudima. Pa vi znate da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisi šerifu rekao: post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne i ružne riječi i neka se ne dere. A ako ga neko opsuje ili nešto mu ružno kaže ili ga napadne, neka kaže: ja postim. Ovim hadisom Boži poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje na ovu odgojnu mjeru posta. Da nas post učini takvima da postanemo, da kažemo, imuni na ružno, nevaljalo ono što nas okružuje, dakle, i što bi nas inače moglo isprovocirati. A zašto? Da bismo i u toku ostatka godine, dok ne postimo, bili malo otporniji na te stvari. Isto tako, Allahov poslanik u pogledu posta nas podsjeća: onaj ko ne napusti ružan govor i ružna djela, nema potrebe da ostavlja hranu i piće. Dakle, ko nije sposoban da svoj jezik očisti od onoga što će vrijeđati druge ljude, što će doprinositi zlu, što će doprinositi nekoj vrsti ružnoga, i ko nije spreman da se ostavi ružnih djela, takav u osnovi nema potrebe da ostavlja ni hranu ni piće, jer ne ostavlja se oni Allahovi dželešanu zabrana koje su isto tako bitne i važne kao ostavljanje hrane i piće u Ramazanu. Sve u svemu govoreći, dakle, post nas uči da se odvojimo takvima, da međusobno se više povežemo,
da ne utječu loše riječi na nas, da ne utječu loši postupci na nas, već da budemo malo otporniji na to, da ne dolazi do konflikta među muslimanima i muslimankama, ni radi čega, a kamoli radi sitnica. Dalje, gledajući na sami Ramazan, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči kroz druge elemente Ramazana. Evo, ovaj naš namaz, naši namazi, naši dolasti u džamiju koji su svakako intenzivniji u Ramazanu, nas podsjećaju, jer džemat i uspostava džemata i dolazak u džamiju nije samo puko dolaženje u džamiju, već je pokazivanje da mi možemo, trebamo i da budemo jedni s drugim. Da imamo potrebu jedni za drugim. Da možemo jedni sa drugima, da bivamo, da dolazimo, da se okupljamo na Allahu Đelešanu u radnim mjestima. I to nas uči, dakle, opet zajedništvu, našoj međusobnoj slozi i naše jedinstvo. Gledajući na Ramazan i njegov post i vraćajući se na sami iftar, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči, kako kaže u hadisu šerifu, ko pripremi iftar postaču, imat će nagradu kao i on, s tim da se nagrada postača ništa neće umanjiti. Allahov poslanik nas uči o nagradi, dakle, koju imamo ako pripremimo iftar za nekoga. Da imamo nagradu onoga ko je postio, a njemu nagrada njegova ništa nije umanjena. Ali gledajte koliko to simboliku ima. Da otvorimo ja i vi svoja vrata drugom. Da pokažemo da smo jedni s drugim. Da širimo to zajedništvo. Jer kada si sami prirediš iftar samome sebi, elhamdulillah, imaš ti nagradu. Ali ovdje te Allahov poslanik uči da ako nas je više, imamo veću nagradu. Odnosno, opet zajednica, opet džemat, opet komšiluk, opet, dakle, uhrpavanje, a ne razbacivanje. Ne razmetanje, nego ono zajedništvo koje nas, evo, Ramazan na svakom mjestu uči. Isto tako, svakako naša obaveza sadaka i fitra, koja je specifična za Ramazan, a u kontekstu Ramazana mi najčešće dajemo i zekat, i svakako sva druga neka dobra obožna davanja u vidu sadake i bilo čega drugog, nas uče, braću islamu, da mi treba da budemo pri ruci jedni drugi. Ako sam ja u mogućnosti da pomognem nekoga drugoga, dakle, treba da imam tu savjest, odgovornost i da znam da imam obavezu, da sam dužan nekome da doprinesem, da ne doprinosim samo sebi, nego da doprinosim i drugima koji me okružuju. Ako sam od onih koje treba pomoć, onda isto tako doživljavam onoga ko me pomaže kao dio mene, da on ima osjećaj za mnom, da me nije zaboravio. I tako se međusobno povezuje jedan džemat, povezuje jedan narod i time se isto tako uspostavlja zajednica, čuva zajednica. Samim ovim riječima bilo bi doista dovoljno kazati da nas Allah Đelešanu svakako putem svoga poslanika alejhi selam i u Ramazanu i mimo Ramazana, ali najintenzivnije u Ramazanu, uči koliko je potreba da budemo jedni drugima bliski. Zato posebice, dakle, Ramazanu, vodite računa o tome. Približavajte se jedni drugima. Vi znate da naš musliman nekada, a sad bolje više nisu ta vremena i ne vodi muslimani o tome računa, više kako su vodili, mi smo napominjali to već jednom, nisu smjeli zapostiti, a da sa nekim ne govore. Danas je mnogo onih koji jedni s drugima ne govore, a i poste, i klanjaju, idu u džamiju. A nije to dobro, braćo, u islamu. Treba će sutra stati pred dragoga Allaha, Đelešanu, i tako za sva druga djela. I zato je naš dobri predak vodio računa da se dočeka Ramazan na takav način, da ne bude međusobnih konflikta. Danas, nažalost, vidimo muslimane daleko drugačije. Evo, u Ramazanu vam se ovih dana procurile određene informacije. Muslimani pokušavaju ubosno da zavade jedni drugi, nekakvim baktijama, nekakvim, možemo slobodno reći, nemarnim, nebitnim stvarima. Zašto? Ima ljudi koji apsolutno na sve načine pokušavaju da zavade muslimane.
Pa doista nama ne trebaju dušmani. Ja se često zapitam što je nas neko ubijao drugi. Nas često treba pustiti jedne drugima, mi bi sami sebe potamanili kakvi smo nekada. Doista, sloga u narodu je toliko bitna, da je ona vrijednija od mnogo čega. Tome nas Kur'an i Kerim uči. Hazreti Musa, alejselatu veselam, kad je napustio svoj narod da dobije objavu, pa nije došao na vrijeme kada je rekao, već ga Allah dželešanu zadržao dulje, a zatekao svoj narod da se klanja teletu. Ne klanja se više Allahu dželešanu. Znači čini širk. I on se svome bratu, Hazreti Harunu, alejselam, obraća i kaže šta uradi od naroda. A on kaže, brate moj, ja sam ih sačuvao da su jedinstve. Vjera se opet vrati kad ima jedinstvo. Ali kada nema jedinstva, džaba i vjera, braću. A danas mnogi pokušavaju udariti na naše jedinstvo. Pokušavaju udariti na nas. A nažalost, često smo mi. Nemojte nikada dozvoliti. Kada dvojicu muslimana pokušava neko razdvojiti, okrenite mu leđa. A da ne govorim kada neko pokušava više muslimana zavaditi. Nikada ne slušajte takve. Kogod vas pokušava zavaditi sa nekim, kogod pokušava vas razjediniti sa nekim, doista nije pravo. Tome nas tolika praksa poslanika Aleksela, a njegovih ashaba, pa da kažemo generacije i generacija koje su bile do nas uči. I gledajte, neki misle, braćo, muslimani nisu nestali sa ovih područja kad je bila neugrožena vaktija, nego kad je bila ugrožena vjera, pa opstali i ostali. Allah dželešanhu onu svoju iskru, onu svoju pravu vjeru će očuvati. Htjeli mi to ili ne htjeli. Ako ja ne budem htio, htjeće neko drugi. Ali zapamtite da od jedinstva sve kreće, od zajednice. I zato čuvajte džemat. Ja bih vas podsjetio u pogledu toga, pa bih s time i završio, sa određenim porukama našeg poslanika, ali se nam u pogledu toga. Slušajte šta Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže. Zaista je šejtan čovjekov vuk, poput vuka za ovce. On ugrabi onu osamljenu ovcu, onu koja se izdvoji. Pa se zato čuvajte izdvajanja, držite se džemata. I ravnajte se prema onome prema čemu se većina muslimana ravna i šta misli. I držite se džamije i džemata. Jasno, ko bijeli dan? Zajednica, džemat i većina. Isto tako, Allahov poslanik alejselam kaže u kontekstu teških vremena, ko kod svoga vladara primijeti nešto što mu se ne sviđa, neka osaburi, je zaista onaj ko se odvoji od džemata, ma jedan pedalj i umre na tom putu, u takvom stanju umro je džahilijetskom smrću. Allahov poslanik nas u ovom hadisu uči da ako se izdvajamo iz džemata, bez obzira što neko griješi u džematu, umiremo džahilijetskom smrću ako na takvom putu ostane. Bez obzira na grešku, a posebice ako nema greške. Isto tako, želio bih vas podsjetiti na praksu ali i sa vama i drugom. Zabilježeno je u generaciji poslije Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme da je jedan od ashaba tabina namjesnika klanjao pjan sabah namaz kao imam, kao namjesnik Hazreti Osmana radijallahu i to klanjao 4 rekjata farza, nije klanjao 2 kako se klanja. I kad je klanjao, okrenuo se, pošto je pijan i rekao, hoćete li još? Za njim su klanjali ashabi, braćo, u islamu. Ashabi Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nisu ništa rekli. Rekli su dosta. To je to. Nisu digli uzdu. Nisu podijelili džemat. Nisu podijelili zajednicu. Nisu podijelili ummet. A danas, nirad čega bi da se dva brata zavadi. Da dva muslimana okrenu jedan od drugog. Zato se čuvajte toga. Kogod ono što sam vam rekao, pokušava da razjedini dvojicu, okrenite mu leđe, ne dozvolite to.
a da ne govorimo više ljudi. I zato čuvajte, i zato sam vas kroz ovu hutbu podsjetio, čuvajte džamat, čuvajte zajednicu. Mi u Bosni samo imamo još islamsku zajednicu, to zapamtite. Imamo ove svoje džemate, imamo ovo što nas usrdava. Sve drugo je raskalašeno, raštelano, ovo još raštelajte i gotovo je. Možemo dići sidru ići kud nam din dušmani žele da idemo. Zato čuvajte ovo. Svako ovo želi da uništi, a ima poslušnike među nama. Među nama samima, a to je najžalostnije. Zato neka Allah Dželešanu sačuva ovaj narod, ovaj ummet, neka sačuva muslimane u našoj zemlji širom dunjaluka, da budu na pravome putu i da budu zajedno. Da Allah Dželešanu obesnaži one koji pokušavaju da ono jedinstvo muslimana ugrozi. Da Allah Dželešanu nas sačuva svih vrsta smutnji i onoga što nam štetu može da nanese i na dunjaluk i na hiretu. Da nam Allah Dželešanu bude na pomoći da živimo i da umiremo kao muslimani sa onima kojima je Allah Dželešanu zadovoljan. Amen.